Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Danas je u Staroj Pazovi ulici Ćirila i Metodija oko 15 časova došlo do policijske potere za licima koje su nešto ranije počinila krivično delo razbojništvo. Prema rečima očevidaca čuli su se pucnji, ali kako saznajemo, niko nije povređen. Pripadnici policijske stanice u Staroj Pazovi su uspeli da zaustave i uhapse jedno lice u čijim kolima je pronađen ukraden novac i oružje. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nakon razgovora sa savjetnicom za nacionalnu bezbednost predsednika Sjedinjenih američkih država Susan Rice da će Srbija moći da računa na podršku Sjedinjenih američkih država na putu evrointegracija, kao i da će ta podrška znatno olakšati napore Srbije ka članstvu u Evropsku uniju. Vučić je dodao da je zadovoljan pregovorima koje je obavio tokom posete Sjedinjenim američkim državama. Premijer je ocenio da su svi razgovori koje je imao sa predstavnicima velikih američkih kompanija bili veoma dobri i da je u svim razgovorima istaknut značaj očuvanja političke i ekonomske stabilnosti Srbije. Tempo procesa pristupanja Evropskoj uniji diktira Srbija, uslovi za otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja su jasni i nisu pokretna meta, rekao je Evropski komesar za susedstvo i pregovore o proširenju Johannes Hahn. Upitan da li ima novih uslovljavanja od strane zemalja članica Evropske unije, Hahn kaže da su uslovi jasni i da oni nisu pokretna meta, te da su ih jednoglasno postavile sve zemlje članice Evropske unije i da su uključeni i pregovarački okviri koji su usvojeni u decembru 2013. godine. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić istakao je danas da Priština ne podstiče povratak raseljenih lica i izrazio nadu da će stupanjem na funkciju srpskih sudija i povratkom uzurpirane i uništene imovine biti stvoreni uslovi za masovniji povratak, a šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, smatra da je svaka uspešna pomoć interno raseljenim licima korak ka normalizaciji odnosa. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da se priprema novi zakon o legalizaciji objekata koji će biti jednokrat. U junu se očekuje priprema tog zakona koji će biti jednokratan kako bi bio rešen problem oko 1,5 milion nelegalno izgrađenih objekata u Srbiji, rekla je Mihajlović. Ministarka je istakla da je taj zakon usaglašen sa Evropskom komisijom i da će zajedno sa njim biti usvojeni zakon o primeru i katastru. Odlukom koja je usvojena na poslednjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova definisano je da pravo na regresiranje troškova prevoza učenika i studenata mogu ostvariti učenici i studenti koji imaju prebivalište, odnosno boravište na teritoriji Staropazovačke opštine i koji pohađaju srednju školu ili fakultet čiji je osnivač Republika Srbija, Autonomna pokrajina Vojvodina ili jedinica lokalne samouprave. Sredstva za ove namene obezbeđuju se u budžetu opštine, a na osnovu rešenja o priznatom pravu na regresiranje biće podneta na račun izabranog prevoznika. Na dan Svetog cara Konstantina i carice Jelene ispred zavetnog krsta u Batajnici juče je održana žitna molitva. Svake godine već 100 godina unazad meštani upućuju molitve Bogu kako bi ih zaštitio od leda koji je tada 7 godina uzastopno uništavao žito i vinograde. Litija je kretala iz crkve i dolazila do krsta u blizini Dunava, a ova tradicija nastavljena je do danas. Sve više i vernika koji prisustvuju u ovom događaju. Prošle godine njegovo preosveštenstvo, vladika Sremski Vasilije, osveštao i blagostiljao krst, a od ove godine spomenik je na spisku za zaštitu spomenika na teritoriji grada Beograda na zahtev inicijativnog odbora u Batajnici. A u sklopu obeležavanja Svetskog dana zaštite čovekove okoline u Novopazovačkoj školi će sutra biti organizovan Eko dan kao kruna sveukupnih ekoloških aktivnosti koje su realizovane u okviru projekta Eko škole. U školskom dvorištu će biti upriličen Eko vašar koji pripremaju učitelji 4. razreda, a učenici će imati priliku da pogledaju eksperimente, brojne panoje sa ekološkim porukama. Biće izložena zdrava hrana, dok će na jednom štandu biti organizovana i prodaja starih udžbenika, rekla je za radio televiziju Stara Pazova, pedagoškinja škole Slavica Despotović.
Stara Pazova je od sutra i za vikend domaćin 22. smotre Dečijeg dramskog stvaralaštva Slovaka. Ovogodišnja smotra će imati rekordan broj učesnika, 22 predstave u takmičarskom delu i dve gostujuće. Organizatori smotre su Slovačko kulturno-umetničko društvo, Janko Čmelik, Nacionalni savet i Zavod za kulturu Slovaka uz finansijsku podršku opštine Stara Pazova, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i Kancelarije za Slovake u dijaspori. Sutradan posle detinjstva naziv je knjige Nemanje Rotara, sestrića Miroslava Antića, koji je odrastao uz ovog velikog umetnika. A knjigu je posvetio upravo Miroslavu Antiću, nežnosti, pticama i odrastanju. Ova knjiga o pesničkoj legendi i njegovoj životnoj i književnoj avanturi, o vremenu u kome su pesnici bili slavni, a poezija deo svakodnevnice i o tome šta je bilo posle, predstavljena je sinoć u Staropazovačkoj biblioteci. Može da se čita kao roman ili kao biografija. Pored autora o knjizi je govorio i izdavač Gojko Božović. Sport. Fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove plasirali su se u polufinale Kupa Vojvodine pošto su juče u četvrtfinalu pobedili Slogu Temerinu sa 2:0. U polufinale su otišli fudbaleri OFK Odžaci koji su u Prigrevici savladali Dunav iz Starih Banovaca sa 4:3. ČSKA Pivra iz Čelareva je u Odžacima pobedila PIK Prigrevicu sa 2:1, a Dolina je u Padini nakon penala sa 5:4 eliminisala Železničar iz Pančeva. U regularnom toku je bilo 1:1. Utakmice polufinala će se igrati 10. juna. Vreme sutra sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar uveče u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura oko 17, maksimalna dnevna oko 29 stepena. Sutra u periodu od 8:30 do 14:30 zbog planiranih elektromontažnih radova bez struje će biti kompletno naseljeno mesto Surduk. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Više informacija možete pronaći i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala na pažnji. Doviđenja.